Centar za kulturu u Smederevu je osnovan 1982. godine pod nazivom Dom kulture Smedereva, a od 2001. godine je poneo današnji naziv. Misija Centra za kulturu Smederevo jeste podizanje duhovnog, moralnog i kulturnog kvaliteta društva. Obaveza grada Smedereva jeste da brine o kvalitetu života svojih sugrađana. Iz tog razloga u saradnji sa Centrom za kulturu Smederevo organizuje brojne manifestacije, programe kao i ostale dešavanja iz kulturnog sadržaja. Istakla bih pre svega privredno-turističku manifestaciju Smederevska jesen koja je najstarija gradska manifestacija. Takođe i Smederevska pesnička jesen kao manifestacija jeste nešto na što smo naročito ponosni jer je međunarodnog karaktera. Od festivala kojima se možemo pohvaliti u organizaciji Centra za kulturu Smederevo jesu svakako Nušićevi dani, Dunav Film Fest, Teatar u Tvrđavi, Tvrđava muzike, Svetosavske svečanosti, Likovna kolonija grafika, kao i Miholjski susreti sela od ove godine. Smederevska pesnička jesen je ove godine održana od 12. do 14. oktobra. Tokom 3 dana trajanja festivala dodeljene su tradicionalne nagrade Smederevske pesničke jeseni. Ovogodišnji dobitnik nagrade Zlatni ključ grada Smedereva je Vjačeslav Kuprijanov iz Rusije. Tradicionalna manifestacija Svetosavske svečanosti je lep način da se okupimo i odamo počast velikom duhovnom roditelju naše nacije, Svetome Savi, a održava se svake godine u januaru mesecu gde nagrađujemo istaknute i zaslužne smederevske građane iz različitih profesionalnih oblasti, kao i đake završnih godina srednje škole koji su ostvarili zapažene rezultate na republičkim takmičenjima u prethodnoj godini. Teatar u Tvrđavi je novi kulturni brend grada Smedereva kao i cele Srbije. Osnovan je 2014. godine pod pokroviteljstvom grada Smedereva i predstavlja jedinstveni užitak pozorišne scene na otvorenom. Cijela pozorišna scena je okružena zidinama Smederevske tvrđave koja je svakako najveća ravničarska tvrđava u Evropi, a smeštena je na obalama reke Dunav koja je najveća rečna saobraćajnica Evrope. Pored svih pomenutih manifestacija, Dunav Film Fest je svakako jedna od manifestacija na koju smo naročito ponosni, a novijeg je datuma. Grad će nastaviti da ulaže u ovaj brend koji je već prepoznatljiv na turističkoj mapi Srbije, a i Evrope. Muzički festival Tvrđava muzike omogućava ljubiteljima muzike da se upoznaju sa nekim od najznačajnijih muzičkih ostvarenja u proteklom periodu. Muzika je trenutno najpopularnija forma izražavanja umetnosti u svetu i grad Smederevo se pridružuje tom trendu. Koncerti se održavaju u malom gradu Smederevske tvrđave koja je po mišljenju mnogih posetioca jedan od najpopularnijih i najatraktivnijih prostora za održavanje i ovih, a i sličnih manifestacija. Sve se to samo po sebi nametnulo da grad Smederevo postaje domaćin svetske, etno i ambijentalne muzike. Svakako bih pomenula i manifestaciju Kulturno leto u Smederevu koja svojom sadržinom oslikava atmosferu u Smederevu tokom trajanja letnjih meseci. Sve ono što se dešava u Smederevu otkad je Smedereva, a ne može se realizovati tokom drugih godišnjih doba, dešava se pod okriljem manifestacije Kulturno leto na Gradskom trgu, Vinskom gradu, Dunavskom keju kao i u Smederevskoj tvrđavi. Program je sastavljen od brojnih filmskih, pozorišnih i muzičkih tačaka kao i brojnih radionica. Pomenula bih i jednu vrlo interesantnu manifestaciju koja se organizuje pod okriljem Centra za kulturu Smederevo, a to je Likovna kolonija grafika. Ona je najstarija manifestacija ovog tipa u Srbiji i okuplja likovne umetnike, grafičare iz cele Srbije. Mnogi od učesnika Likovne kolonije grafika u Smederevu su i laureati sa međunarodnih kolonija grafike. U toku je i digitalizacija radova koji su nastali od samog početka, tačnije od osnivanja ove manifestacije u Smederevu. U planu je da se izradi sajt posebne namene koji će sadržati sve radove skenirane od samog osnivanja Likovne kolonije grafika u Smederevu. Kao što možemo da primetimo, grad Smederevo podržava sve vidove kulturnih dešavanja, razume potrebu svojih sugrađana, otvara vrata i gostima grada Smedereva, pružajući šarenolik sadržaj iz filmske, muzičke i pozorišne umetnosti, ali i sveta poezija i grafike. Veoma smo ponosni na sve sadržaje koje priprema Centar za kulturu, a grad Smederevo stoji na raspolaganju kao podrška za realizaciju istih. I u budućem periodu grad Smederevo će nastojati da podrži, razume i realizuje sve vidove kulturnih dešavanja koji će svakako pozicionirati grad Smederevo na turističkoj mapi Srbije, a i šire.